Veliki pozdrav dragi moji ko-kreatori. Evo jedan video za koji ste me jako, jako puno molili da ga snimim. Jako, jako puno pitanja mi dolazi što ja mislim o homoseksualcima, što ja mislim zapravo o gej ljudima, što ja mislim o istospolnim brakovima i tako dalje i tako dalje. Ono zapravo što vas je potaklo na ovo pitanje, jer kad vi mene pitate, Ana, što vi mislite o tome, meni dođe da vam reći se mi znamo. Kako me možete uopće pitati to pitanje? Pa ako ja vjerujem da biramo vlastita iskustva, ako znam da smo duše koje dolaze po iskustva, ako znam da smo svi isti, onda kako mogu imati uopće loše mišljenje o takvom nečem? Ali sad ću vam reći zašto me to često pitate. Zato što video kako postići idealan izgled u Vortexu je neke od vas naveo na krivu percepciju mog uvjerenja. Opet kažem, zaista je fascinantno i tim videom se ponovno potvrdilo da ljudi ne čuju ono kako ti izgovoriš, nego kako oni zaista žele. Ja ću vam sad reći o kojem se dijelu radi, znači o dijelu kada ja kažem da ne dozvolite da vas uvjere da je definicija žene ima 45 kg, jer na vrhu zapravo te modne industrije stoje homoseksualci i zapravo oni koji vole muškarce i kojima su muškarci zapravo napeti, kreiraju zapravo modu i biraju žene koje izgledaju poput dječaka. S obzirom da sam to rekla, neke od vas je zapravo navelo na uvjerenje da ja sam protiv ljudi koji vole isti spol. Fascinantno je zapravo kako iščitate ono što želite iščitati, odnosno čujete ono što želite čuti. Nigdje nisam rekla da sam protiv takvih ljudi, ali to ne osporava ovo što sam rekla. Dakle, zaista su na vrhu i zaista su modni kreatori osobe koje vole isti spol. To ne znači da ja imam nešto protiv njih, jel shvaćate? Tako da, samo sam htjela zapravo pomoći ljudima da shvate da netko tko voli muškarce, kako njemu žena ne predstavlja ništa. Njemu žena može imati ovolike grudi, male grudi, ovoliko dupe, njemu ona žensko nije napeto kao što je muškarac. E, takvi zapravo vam kreiraju taj ideal žene i samo sam htjela da ljudi to osvijeste jer je to izuzetno važno da shvate. E sad što se tiče duša koje vole iste duše. Ja bi prije svega htjela naglasiti da to nije vlastiti izbor, barem ne svjesni u ovom životu. Da, vlastiti je izbor bio prije nego ste došli, odlučili ste ovoga puta vidjeti kako je imati takvo iskustvo. Kako je zapravo, s obzirom da se vraćamo jako puno puta, jedno od vaših iskustava je i kako zapravo živjeti kao gej. Govorim gej jer mi je to nekako onako najbliže mi je meni. Tako da svi koji kažu izaberite drugačije ili idite se liječiti ili ne znam što, od srca vam želim reći da vjerujte mi, ti ljudi su pokušali. Pokušali ne biti ono tko jesu. Ali jednostavno, kad tad dođe vrijeme da rečete ne mogu više. Jako puno ljudi je čak i sebi oduzelo živote upravo iz razloga što nisu uspjeli biti ono tko nisu. Imate jako puno primjera u svijetu. Jedan od najfriškijih, je Caitlyn Jenner, odnosno Bruce Jenner, koji nije gej, nego je transseksualac, dakle, ali vam pokazuje kako je netko u stanju i do 50 godina se praviti da je netko tko nije i na kraju opet, pri kraju života reče sebi,
Ne mogu više, moram biti ono tko zaista jesam, po cijenu da me cijeli svijet odbije. To se dogodilo s njim. To se dogodilo sa Ellen DeGeneres, koju ja obožavam, obožavam. To mi je ono, kažem da je to moja imaginary friend. To je žena koju ja da mogu birat. Majke mile, provela bi s njom svaki dan do kraja života, obožavan je. Ista stvar, dakle osoba koja je dugo skrivala svoju seksualnost, koja je javno odlučila u svom šou izreći da je gej. Nakon toga je dobila otkaz, šou je njen ugašen, nitko je nije nudio poslove, međutim, opet svjedočite da kad ste ono tko jeste, cijeli svemir će se složiti na kraju. Danas vidite tko je Ellen DeGeneres. Dakle, usudila se biti ono tko zaista je. Ne osuđujte, sad se obraćam ovim drugim ljudima, ovim normalnim, što sebe zovu normalnima. Ne osuđujte ove ljude. Ne osuđujte. Ma jedna divna pjesma od Stinga koja kaže: "Don't judge me, you could be me in another life, in another set of circumstances." Ne osuđuj me. Ti možeš biti ja u nekom drugom životu ili u nekom drugom sklopu tih situacija zapravo. I onda se jave ljudi koji kažu: "A je, vidjeli bi tebe da ti Lukas bude gej ili da ti Ani bude gej." Ja kad to pročitam, meni je to fascinantno, sad ću vam objasniti zašto. Zato što vi za, kako vi ne, kako vi ne prihvaćate homoseksualce, kako vi ne tolerirate gej ljude, kako vi nemate razumijevanje za njih, mislite da i drugi nemaju. Znači, vi da dobijete takvo dijete, vi ne bi ga podržali. I onda mislite da bi to napravio i svatko drugi. Znači, kad vi meni kažete: "Je, vidjeli bi vas da vam sin ili čer budu gej," vi zapravo ne možete u sebi pojmiti da bi to dijete bezuvjetno prihvatili, bezuvjetno volili, jer da možete, onda bi to i napravili. Znači, vi sebe percipirate kako bi ja. Ja moju djecu volim takve kakve jesu. Ja znam da vi, mušica mi neka leti, ja znam da vi sad ne možete to zamisliti, ali ja ću biti uvijek tu svoju djecu. Uvijek, bezuvjetno. To je ljubav, bezuvjetno biti uz svoju djecu. Ne biti uz njih kad su oni ono tko vi želite da budu, nego biti uz njih ono tko su. Tako da pokušajte, ako ste roditelj takve djece, ljudi, i ovako im je teži put, zapamtite, teži put imaju, izabrali su teži put, nemojte im još vi otežavati, što postižete s tim neslaganjem, odbijanjem, jel vi znate da se zaista neka djeca ubiju, i onda roditelji kažu: "Bože, zašto ga nisam prihvatio?" Djeci je važno i vaše prihvaćanje. Važno je da imaju potporu roditelja. Pa dajte, budite baš onaj roditelj koji će svom djetetu pružiti potporu. Koji će reći: "Znam da ti nije lagan put, znam da ti neće biti jednostavno, evo bar ću ti ja još olakšati." Što imate od odbijanja takvih ljudi, svoje djece zapravo? Još nešto. Što se tiče Biblije, što se tiče kršćanstva, Bog nije stvorio da se žene muškarac i muškarac. Ako ćemo se zvati na Bibliju, ajde malo promislite. Bog stvorio Adama i Evu, je li tako? Stvorio Adama i Evu. A Adam i Eva su imali Kaina i Abela. Imali su dva muškarca. Što se dalje tu događalo? Ko je onda s kim šta radio? Mama, tata i dva sina. I kako je od toga nastalo dalje čovječanstvo?
vam govorim, ako se već pozivate na Bibliju, da malo bolje promislite što pričate. Cijela Biblija je zapravo jedno preneseno značenje i nemojte shvaćati doslovno, jer kad shvaćate doslovno i želite nekoga uvjeriti da Biblija tako ne propovijeda, onda ipak malo promislite šta pričate. Ni vama baš to onda ne ide u prilog. Što se tiče gej parada, tu mislim da zapravo sve protiv čega se borite raste. I uvijek kažem ljudima koji traže svoja prava i koji zapravo sudjeluju ili organiziraju te gej parade, da izazov najveći koji imaju je upravo u tome što nameću da ih ljudi trebaju prihvatiti. Tu po meni leži vaš najveći izazov i ono kako kreirate vlastitu realnost i kako zakon privlačenja djeluje. Kad nekome želite nametnuti, odnosno tražiti svoja prava, vibrirate da ih nemate. Vibrirate da ih nemate i zato vam se zapravo javljaju sve te situacije, svi ti napadi i tako dalje. Kad bi jednostavno pustili, kad biste bili ono tko jeste, bez da drugi imaju osjećaj da ih ugrožavate, tada bi puno, puno brže i puno, puno lakše postigli ono čemu zapravo težite. Evo jedan video kojim sam zaista željela pojasniti što ja mislim o tome. Zapravo na cijeli ovaj video me inspirirao moje gostovanje u emisiji Veliki ljudi, kada me voditeljica pitala što po meni znači savršena obitelj. Ja sam, znači, na regionalnoj televiziji izgovorila da to ne mora biti mama, tata i dijete, nekakva šablona ili forma, da zapravo dvije žene ili dva muškarca mogu više ljubavi pružiti djetetu i da dijete može više ljubavi vidjeti od istog spola nego od tih brakova koji traju po 50 godina, koji bi bilo bolje da ne traju. I u jednom momentu sam promislila hoće li to izrezati. Jer ja sam to izgovorila sasvim normalno, međutim nisu izrezali i ovim putem im se zahvaljujem zaista što su ostavili da to svi vide. Tako da to me zapravo inspiriralo da vam pojasnim i da vam kažem svoje mišljenje da smo svi mi duše željne istog cilja, svi želimo ljubav, svi želimo voljeti i biti voljeni, svi želimo naći vlastitu sreću. Budite ono tko jeste, budite ono tko jeste. Meni često kad mi dolazite na seminarima ili predavanjima, onda mi onako u pol glasa kažete da imate partnera ako ste muško ili partnericu i onda vas ja toliko zagrlim i zapravo ono reci glasno, reci slobodno, ako išta sa mnom možete biti ono tko zaista jeste, ja vas podržavam, ja sam uz vas. Sutra ako to budu moja djeca, vidjet ćete na mom vlastitom primjeru da sam ću bezuvjetno biti uz svoju djecu i uvijek sam uz ljude koji su ono tko jesu. Uvijek. Uvijek. Veći sam obožavatelj ljudi koji su ono tko jesu, nego ne znam kakvih sad uloga, titula ili ne znam čega, a u dubini sebe zapravo niste ono tko zaista jeste. Ne osuđujte te ljude, pokušajte ih razumjeti. Pokušajte ih razumjeti, stavite se u njihovu kožu. To vam je recept sretnog života i zapravo da budete empatični. Ne osuđujte jer to radi ego, pokušajte razumjeti, to radi duša. Što bi ja na njegovom ili njenom mjestu? I onda se tako ponašajte. I još jedno pitanje postavite sebi, što bi sada učinila ljubav? Kada god sretnete takve ljude, zašto vas ugrožava kada vidite dva muškarca da se ljube ili dvije žene? Zašto vas to ugrožava? Što točno u vama se tada pobudi? Ja tu vidim ljubav. To se pitajte, što mi točno smeta? Puno toga vam može reći o vama. Kako vas ugrožava ljubav? Znači da zapravo samo ne vidite ljubav, vidite nešto sasvim drugo. A onda to opet nije do njih, nego do vas. Ako netko vidi ljubav, a netko vidi nešto drugo, to više nije do toga što gledate, već do vas koji gledate. Eto. Ovim putem šaljem veliki poljubac svim ženama koje vole žene,
svim muškarcima koje vole muškarce, ali i svim muškarcima koje vole žene i ženama koje vole muškarce. Svi smo mi duše na ovom putovanju. Zaista od srca vam želim, ako ste roditelj takve djece, dajte, budite im podrška. I ovako im nije lako, budite im podrška, neka bar imaju vas uza sebe i da im čuvate leđa. Eto, sve vas puno volim i budite ono tko zaista jeste. Ćao.